Projekat Efikasno i efektivno upravljanje imovinom u Nišu i Ćupriji kroz uvođenje geografsko-informacionog sistema ulazi u završnu fazu. Projekat vredan 220.700 evra finansiranje sredstvima Evropske unije, a njegova implementacija značajno će unaprediti upravljanje javnom imovinom, omogućiti povećanje prihoda i bolju kontrolu troškova, a rad lokalne administracije učiniti daleko transparentnijim. Zadovoljstvo mi je što je opština Ćuprija zajedno sa gradom Nišom uspela da realizuje jedan ovako ozbiljan i kompleksan projekat, izjavio je Jovica Antić, predsjednik opštine Ćuprija, zahvalivši se ovom prilikom svim partnerima koji su učestvovali u njegovoj realizaciji i opštinskom timu koji je u optimalnom roku projekat na lokalu isproveo. Opština je kroz ovaj projekat stekla nova iskustva, stekli smo neka nova znanja iz oblasti upravljanja svojine. Također stvorili smo jednu osnovu za uspostavljanje geografskog informacionog sistema na teritoriji opštine Ćuprija. I nadam se da ćemo u budućnosti imati mnogo ovakvih projekta, tada ćemo te projekte sprovesti uspješno, efikasno kao što smo sproveli i ovaj. Izradom geografskih informacionih sistema građani će na vrlo jednostavan način moći da dobiju sve neophodne informacije o nepokretnostima u vlasništvu grada, bez obzira da li se radi o građevinskom zemljištu ili objektu. Opština Ćuprija u okviru ovog projekta uspela je da do sada ozakoni 13 objekata odabranih po određenom prioritetu, kaže Svetlana Kostić, opštinska većnica za urbanizam. Mi smo sa gradom Nišom takođe uspostavili saradnju u smislu potpisivanja memoranduma o razumevanju i sporazuma o saradnji sa nekim drugim veoma bitnim institucijama na teritoriji našeg grada. Tako je grad Niš na svojoj teritoriji, mi opet kažem na našoj teritoriji i mi u ovom slučaju smo tu saradnju ostvarili sa JKP-om Ravno. I tako da će kroz saradnju sa JKP-om Ravno biti preklopljene, da kažem, njihovi objekti sa našim i moći ćemo da vidimo i njihovu, da kažem, infrastrukturu kojom oni raspolažu i kojim one upravljaju. Ono što je takođe bitno, mi smo osnovali jedan registar svih tih, znači, popisanih, da kažem, objekata javne svojine, koje takođe mogu da koriste kako administracija, tako i ostale institucije. I ono što je takođe važno napomenuti, da su ti neki objekti dobili određenu, znači, vrednost, koja je, naravno, nama bitna, sutradan kao opštini, kao lokalnoj samoupravi, jedinice lokalne samouprave, da može naravno te objekte da ima njihovu vrednost i da koristi u određene svrhe. Svetlana Kostić, opštinska većnica za urbanizam, zahvalila se Evropskoj uniji za svu dosadašnju pomoć koju je u različitim oblastima pružala opštini Ćuprija i gradu Nišu na plodonosnoj saradnji na ovom i svim budućim projektima.